sa simboličnih 970 zelenih balona koji predstavljaju broj registrovanih sa cerebralnom paralizom u Beogradu, puštenih da lete na Trgu Republike, pružena je podrška obolelima od ove teške bolesti. Mi želimo na ovaj način da pokažemo ne samo poruku javnosti, širokoj javnosti, da osobe sa cerebralnom paralizom postoje, da su tu. Želimo i našim članovima, da onima koji nisu mogli danas da dođu, koji su vezani za postelju, za kuću, koji ili ne mogu ili nema ko da ih izvede, da nam se danas pridruže, da znaju da neko misli na njih. Sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša Stanisavljević kaže da se u protekle 4 godine grad potrudio da olakša svakodnevnicu osobama sa invaliditetom, tako što su angažovani lični pratioci i u saradnji sa GSP-om organizovan je besplatni prevoz. A do kraja godine u planu je da se pokrene usluga pomoć u kući za decu sa smetnjama u razvoju. Procena je da u Srbiji postoji oko 6.000 osoba koje su obolele sa cerebralnom paralizom. U ovom trenutku, znači u savezu koji podržava Sekretarija za socijalnu zaštitu, znači to je savez udruženje znači za obolele od cerebralne i dečje paralize, ima oko 1.000 članova. Mi ih aktivno pomažemo i to je negde podrška grada Beograda kako svi zajedno možemo da promenimo neke stvari kako bi osobe obolele mogle da dostignu što veći stepen samostalnosti. Cerebralna paraliza je bolest koja je najčešći izazivač invaliditeta kod dece. Tokom rane rehabilitacije, kompleksni simptomi i oštećenja izazvana ovom teškom bolešću mogu se delimično ublažiti, a vrlo retko u potpunosti otkloniti.